takmičenje učeničke kuhmarije u Nišu se održava 11. marta i cilj je da podstiče učenike da razviju svoje sposobnosti u preduzetništvu i da osnuju svoju neku kompaniju sa kojom će ići na takmičenje. Naša ideja je bila da osnovimo platformu Majstorski, koja ima za cilj da spoji majstore sa svojim klijentima. To smo kreirali, trenutno se nalazi na domenu majstorski.net. Kako je takmičenje organizovano, kako se u stvari plasirati za takmičenje i šta treba da ima ideja da bi ostvarila neki uspeh na samom takmičenju? Pa takmičenje je, tehnička škola sarađuje sa organizacijom Dostignuća mladih, oni organizuju to takmičenje svake godine i u suštini nije ništa specijalno potrebno da budemo tamo. Jednostavno tu dolaze učenici sa nekim inovativnim, kreativnim idejama i imamo žiri koji će da ocenjuje ono što mi radimo.